Poštovani gledaoci, dobro vam dan. Ovo su vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Današnji dan obilježava se kao Dan bošnjačke zastave. Tim povodom čestitku građanima uputio je gradonačelnik Novog Pazara, Nihat Biševac. Svim bošnjacima Sandžaka i dijaspore upućujem najiskrenije čestitke povodom 11. maja, Dana bošnjačke nacionalne zastave, koja je simbol očuvanja identiteta i ostvarivanja ličnih i kolektivnih prava Bošnjaka. Osim toga, ovo je dan koji obilježava unutar bošnjačko jedinstvo i prosperitet, ali i praznik kojim svjedočimo tradicionalno dobrom odnosu Bošnjaka sa drugim nacionalnim zajednicama na ovim prostorima, navodi se u čestitki gradonačelnika Novog Pazara. Dan bošnjačke nacionalne zastave čestitala je i predsjednica Skupštine grada Novog Pazara, Anela Halilović-Šemsović. Sa puno zadovoljstva, radosti i sreće čestitam vam Dan bošnjačke nacionalne zastave. Posebnu čar jubilarnoj 30. godišnjici bošnjačke zastave daje to što je obilježavam uoči veličanstvenog praznika svih muslimana, uoči Ramazanskog bajrama. Želim da u zdravlju, miru i slozi obilježavamo sve praznike sa dobronamjernim i ljudima plemenitog srca, istakla je predsjednica Skupštine. Predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić uputila je čestitku Bošnjacima Sandžaka povodom 11. maja, Dana zastave i 30 godina Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Koristim ovu priliku da čestitam 30. godišnjicu Bošnjačke nacionalne zastave i 30 godina od osnivanja našeg najvišeg predstavničkog tijela Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Nakon tri decenije Bošnjaci Sandžaka sa ponosom ističu svoje nacionalne simbole koje je ime i naziv svog jezika. Uspjeh Bošnjačkog nacionalnog vijeća i time Bošnjaka Sandžaka je naša zastava koja danas ponosno krasi jarbole velikog broja organizacija i institucija u Sandžaku i dijaspori. Vjerujem da danas Bošnjaci Sandžaka koračaju ka sigurnijoj budućnosti, te da je naša zastava postala simbol nade i vjere u prosperitet i blagostanje našeg naroda, stoji u čestitki predsjednice Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Prema posljednjim podacima Štaba za vanredne situacije, u protekla 24 sata u COVID ambulantu Doma zdravlja Novi Pazar javilo se 111 pacijenata. Analizirane su 54 antigenska testa, od kojih je 13 pozitivno na koronavirus. Na bolničkom liječenju je 68 pacijenata, na respiratorima 5 osoba, jedan pacijent iz Novog Pazara je preminuo uslijed komplikacija izazvanih koronavirusom. Proces imunizacije odvija se planiranom dinamikom. Mi smo zamolili predstavnike Svjetske zdravstvene organizacije i došli su ovdje i objasnili su što se tiče sastava vakcina. Bi došli do tog kolektivnog imuniteta da nam treba najmanje 60% stanovništva, što me raduje da i u ovim ramazanskim danima imali smo veliki broj ljudi, prosječno preko 100 koji su dolazili i vakcinisali. Sjednica kriznog štaba na kojoj će biti razmatrana epidemiološka situacija bit će održana u petak, potvrđeno je iz vlade. Na posljednjoj sjednici odlučeno je da ugostiteljski objekti mogu da radi u zatvorenom dijelu uz poštivanje svih mjera i bez muzike do 22 sata, dok je i dalje na snazi zabrana okupljanja više od 5 osoba. Iz Svjetske zdravstvene organizacije danas je saopšteno da je pandemija na vrhuncu, ali da broj novozaraženih i smrtnih ishoda među COVID pacijentima opada u većini regiona, uključujući i najteže pogođene Evropu, Sjevernu i Južnu Ameriku. Ali to je neprihvatljiv vrhunac pandemije sa 5,4 miliona novoinficiranih i skoro 90.000 smrtnih slučaja među COVID pacijentima samo u posljednjih nedjelju dana, poručuje generalni direktor Svjetske zdravstvene organizacije, a prenosi Reuters. Počela je isplata penzija za april penzionerima iz kategorije zaposlenih koji primanja dobijaju preko tekućih računa, objavio je Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Sa ovim čekom penzionerima slijeduju isti iznosi kao i prilikom prethodne isplate.
Novopazarski teniser Hamed Međedović zauzima 697. mjesto na posljednjoj ATP listi, što je njegov najbolji plasman u karijeri. On je prošle sedmice stigao do osmine finala na Challengeru u Bijeloj, pa je na listi najboljih svjetskih igrača napredovao za 78 pozicija. 17-godišnji Međedović će sa zemljakom Markom Tepevcem danas u Prijedoru nastupati u dublu, a protivnice su im Makedonac Tomislav Jotovski i Aldin Šetkić iz Bosne i Hercegovine. U Sandžaku danas je sunčano i toplo vrijeme, vjetar slab promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura od 26 do 30 stepeni. U Novom Pazaru sunčano i toplo sa najvišom dnevnom temperaturom oko 27 stepeni. Poštovani gledaoci, informacijom o vremenu završavamo ovaj pregled vijesti. Hvala na pažnji i doviđenje.